Panel diskusija izazovi izvoza koja je u toku u Sarajevu bila je i još uvijek jeste prilika da se razgovara o mogućnosti stvaranja jedinstvenog tržišta zemalja u regionu. Naime, ono što su panelisti istakli kao osnovno pitanje jeste da ovako razjedinjene zemlje regiona, tržišno razjedinjene, ne mogu bez zajedničkog djelovanja ni očekivati investicije jer su zapravo sada za investitore i nepoželjne. Naime, veliki broj ljudi egzistira na zemljama zapadnog Balkana i veliki broj radno sposobnog stanovništva, na što je također skrenuta pažnja, odlazi sa ovih krajeva, što je možda i alarm koji se treba upaliti i prosto možda bi upravo mogućnost jedinstvenog ekonomskog tržišta privukla investicije, ali i bilo prilika za brži protok roba i ljudi. Mi ćemo svakako u nastavku poslušati izjave koje smo zabilježili prilikom preskonferencije nakon prve panel diskusije. Zašto smo odabrali ove teme danas jeste zato što bez digitalizacije društva, bez regionalnog povezivanja i bez radne snage izvoz neće biti toliko uspješan u narednim godinama ako se ova pitanja ne riješi. CEFTA region napravio značajan napredak u prethodnom periodu i da kroz sve te sporazume i odluke koje su donijele zemlje u CEFTA regionu desio se i veći vanjsko-trgovinski posao koji smo odradili, veća vanjsko-trgovinska razmjena, veća poslovna aktivnost. To nam govori zapravo da u narednom periodu moramo raditi na formiranju jedinstvenog tržišta u regionu i da je to zapravo šansa za sve zemlje. Prva panel diskusija podrazumijeva i svojevrsnu najavu velikog privrednog događaja, stotinu najvećih u Bosni i Hercegovini, gdje će biti predstavljene i najuspješnije kompanije naše zemlje. Naime, tokom prve panel diskusije imali smo priliku čuti kakve su mogućnosti stvaranja zajedničkog tržišta za zemlje u regionu, a ono što je trenutno u toku jesu još dvije panel diskusije na kojima se govori, dakle jedna govori o mogućnosti digitalizacije u savremenom dobu i njenom značaju, dok druga govori, kako smo i u samoj najavi i na početku ovog uključenja rekli, o odlasku radno sposobnog stanovništva sa ovog kraja. Čućemo svakako zaključke u našim narednim informativnim emisijama, a za ovo javljanje toliko.